Dame i gospodo, Srpska radikalna stranka, profesor dr. Vojislav Šešelj glasaće protiv predloženog rebalansa. Predloženi rebalans se i dalje odnosi na izdvajanje sredstava za nepotrebne preskupe projekte poput izgradnje objekta javne medijske ustanove RTV-a sa 1.504.452.135, zatim podršci rada Fonda Evropski poslovi sa iznosom od 132.174.468,70 dinara. Sa druge strane, mala sredstva su izdvojena za podršku programa Matice Srpske u oblasti kulture, svega 2.135.000 dinara, za zaštitu prirode 6 miliona dinara, za popularizaciju nauke 5 miliona dinara, podršku umetničkim i starim zanatima 5 miliona dinara, boračko-invalidska zaštita svega 7 miliona dinara, bolesti i invalidnost 7 miliona dinara. Stavka za boračko-invalidsku zaštitu se ne menja već 2 godine kada se sa jedva 5 miliona podigla na 7 miliona, tako da je neophodno mnogo više sredstava uložiti ovdje. To je totalno nedovoljno sredstava. Drago mi je da se ovim rebalansom povećao iznos sredstava za razvoj saobraćaja i putne infrastrukture, uzimajući u obzir da svi znamo u kakvom su stanju putevi na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Međutim, ono što nam se samo nameće na osnovu priloženih činjenica i ono što je evidentno iz godine u godinu jeste da imamo rezultate koji su odraz lošeg planiranja i nepotpunih programa, mere podrške za sprovođenje poljoprivredne politike za razvoj sela. Danas smo čuli mnogo puta da je pokrajinski sekretarijat za privredu i turizam rebalansom dobio također 0 sredstava. Da ne bih dolazio u situaciju da analiziramo način raspodele, nego bih se osvrnuo na gorući problem današnjice i ukazao na svakodnevno sve veće napuštanje sela i odlaske u gradove. Činjenica da se mladi neće vratiti u selo, jer tamo ne vide neku perspektivu, ne vide neki interes. Dakle, poljoprivreda je devastirana, neće mnogi na selo dok se ne stvore uslovi kao u gradovima. A u Srbiji se na oživljavanju sela ipak nedovoljno radi, to jest radi se o veoma malom procentu. Vrlo dobro znate da ukoliko želimo da održimo seoska područja u budućnosti, a ako želimo da održimo poljoprivredu, onda moramo da privučemo mlade ljude, a danas je najteže ubediti vlade na život na selu, može da pruži bolju budućnost zbog koje vredi boriti se i ostati. Iako se svake godine izdvajaju neka podsticajna sredstva za mlade poljoprivrednike, ipak postoji još nedostataka i velikih neslaganja u samom programu. Suočeni sa sve većim napuštanjem sela, moramo obezbediti još investicija, sprovoditi politiku kojom ćemo poljoprivredu učiniti privlačnijom, posebno mladim ljudima. Kada krenete po Banatu, iz koga ja dolazim, tu sve više su pusta sela, sve manje ljudi ostaje i bori se da sklopi kraj sa krajem. Opet bih vas podsjetio i uvek ću insistirati da se ne zanemaruje činjenica da nisu samo zapostavljena sela, nego i celo ruralno područje i pored vaših mera i programa. Danas su vlastima puna usta suficita, ekonomskog prosperiteta, a zaboravljaju da je seljak glavni oslonac i temelj države i poljoprivrede i da živimo u vremenu gde je velika nezaposlenost i u gradovima i da je život kako u selu, tako i u gradu sve teži i bez izlaza za skori oporavak. Stoga, mi srpski radikali se ne slažemo sa programom mera podrške i potenciramo na velikom broju amandmana, ukupno 26, kao što znate. Hvala.